Gradonačelnik Banja Luke je istakao da se načelnik Teslića uspješno izborio sa situacijom kada nije imao skupštinsku većinu, te da je tokom današnjeg sastanka to iskustvo preneseno i u ovaj grad gdje je trenutno, kako je Stanivuković rekao, slična situacija. Istakao je da usvojenim amandmanima skupštinska većina gradu želi dati dužnosti koje su na nivou Republike Srpske. Banja Luka će već u toku ove sedmice formirati tim ozbiljnih pravnika koji će da izvrši i napravi jedan zahtjev važan za ocjenu zakonitosti svih amandmana. Ono što je ključno da sa takvom jednom vrstom zahtjeva da provjerimo zakonitost tih amandmana imamo mogućnost da budžet besprekorno funkcioniše u tom periodu dok ne vidimo normalno šta će sve relevantne institucije da kažu. Načelnik opštine Teslić rekao je da kada je u pitanju prenošenje nadležnosti republičkih organa na nivo grada da su spremni na taj izazov, naglasivši da je funkcionisati bez skupštinske većine teško, ali moguće u smislu da se treba djelovati u dva pravca. Prvi pravac je poštovati zakon, dakle zakonitost prilikom realizacije budžeta, a izvršenje budžeta je nadležnost gradonačelnika i načelnika, i zadovoljiti sve ono što funkcija grada, odnosno opštine, mora da bude. Dakle, život mora da teče, održavanje zajedničke komunalne potrošnje kao osnove funkcionisanja i izgleda i lica jednog grada, a Banja Luka je lice Republike Srpske, mora da funkcioniše i zato postoji mogućnost i način da se uradi. Pravni osnov, zakonitost odluka, namjensko utrošenje sredstava je ono što je zadatak svakog načelnika i gradonačelnika koji je izabran od strane ljudi koji od njega to očekuju. Na Jahorini će sutra biti održan sastanak opozicionih stranaka na kojim će se govoriti i o mogućim kandidatima na narednim opštim izborima. Ovaj sastanak samo je jedan u nizu nakon kojih će javnosti biti predstavljena imena kandidata opozicije za predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva BiH kao i za sve druge funkcije.